Gradonačelnik Pavličić je objasnio da Novi Sad sa umanjenim budžetom ne bi mogao da funkcioniše. On posebno izražava zahvalnost američkoj ambasadi što je svojom podrškom omogućila normalno funkcionisanje grada. Vlada Amerike nam je pomogla puno preko ambasada Sjedinjenih Američkih Država, preko programa USAID, čiji smo mi sastavni deo. Puno su nam pomogli, dakle, u ekonomskim pitanjima, u konsultantskim uslugama i Novi Sad danas ne bi funkcionisao na ovaj način sa duplo manjim budžetom da nije bilo pomoći ambasade Sjedinjenih Američkih Država, na što smo posebno zahvalni. Sjedinjene Američke Države će nastaviti aktivno da promovišu ekonomski razvoj Novog Sada i Srbije, održivi razvoj, programe za mlade i turizam kroz postojeće programe naše agencije za međunarodnu saradnju i kroz druge programe. I američka ambasadorka i gradonačelnik su objasnili da će nastaviti sa saradnjom na više polja, a da će konkretni poslovi doprineti boljitku svim Novosađanima.